Dobro večer Sarajevo. Dobro večer Bosno i Hercegovino. Dobro večer dragi moji SDP-ovci, a nećete mi zamjeriti. Dobro večer snazi Socijaldemokratske partije, forumu mladih Socijaldemokratske partije. Mi kao Socijaldemokratska partija u ovoj kampanji polažemo račune za ono što smo radili u proteklom mandatu. Nema problema u Federaciji Bosne i Hercegovine za kojeg nisu našli načina da ga isporuče pred vladu, najčešće oni koji su ga i napravili. Puno toga smo u ove tri godine i tri i po godine riješili. Neke stvari i nismo. A da budemo pošteni, bilo je i grešaka. To je ljudski. Ko radi, ko preuzima odgovornost da nešto uradi, mora je griješiti. Samo oni koji prespavaju mandat mogu biti sigurni da nisu pogriješili ništa, jer ništa nisu ni radili. Ovoj zemlji trebaju ljudi koji će raditi, a ne oni koji će pričati i koji će spavati. U zadnjih mjesec dana kulminirale su laži o vladi Federacije i o SDP-u. Nažalost, osim naših političkih protivnika, u tome učestvuju i pojedinci iz nevladinog sektora. Evo već davno, danima, javno prozivam zvijezde Granta iz centara civilnih inicijativa i sve druge koji se utrkuju ko će veću laž izreći, da mi odgovore kako to da su prethodne vlade bile uspješnije od ove. Odgovora nema. Kako da odgovore kako to da je vlada koja je vratila 150 miliona maraka duga prema demobilisanim borcima lošije od vlada koja su taj dug ostavile? Kako to da je vlada koja je napravila 67 kilometara autoputa za tri godine lošija od pet vlada koje su napravile 37 kilometara za 15 godina, od čega je pola od toga napravila vlada Alije Behmena za dvije godine mandata? Kako to da bolja može biti vlada koja je ukrala 180 miliona penzionerima od vlade koja je vratila 60 miliona od toga što je ukradeno i dva puta povećala penzije? Na osnovu čega može biti gora vlada koja je za tri godine izradila i usvojila šest antikorupcionih zakona od onih koji za 15 godina nisu uradili niti jedan? Prigovaraju nam da smo malo uložili u rudnik. Oni su za 15 godina uložili 15 miliona, a mi samo za dvije godine 150 miliona. Pa kako to? Po kojim parametrima? Po čemu su oni bolji? Evo rudara, neka kažu. Oni su uništili namjensku industriju. Mi smo podigli proizvodnju i izvoz 300%. Pa kako su to oni bolji? Oni su uništili Krivaju. Mi smo uspjeli zajedno sa sindikatom naći partnere koji će sačuvati 1050 radnih mjesta i zaposliti još dodatnih 1000 radnika. Poštovani građani Sarajeva, građani Bosne i Hercegovine, mi obećavamo da ćemo u drugom poluvremenu izgraditi novih 80 kilometara autoceste. Krenut ćemo u najveću investiciju u posljeratnoj istoriji na izgradnju bloka 7 u Tuzli. Pripremit ćemo izgradnju bloka 8 u Kaknju, a već smo pokrenuli aktivnosti na realizaciji projekta koji će osigurati da se Sarajevo grije na paru iz termoelektrane Kakanj, što je jeftinije i čišće za ovaj grad, da Sarajevo konačno prodiše. Osigurali smo investicije od 3 milijarde maraka za naredne 4 godine i otvorit ćemo desetine hiljada novih radnih mjesta. Nastavit ćemo povećavati penzije, otvarati radna mjesta i jačati našu privredu. Osigurat ćemo
da se počnu primjenjivati antikorupcijski zakoni i da se oduzme opljačkana imovina. Tajkunima koji su popljačkali ovaj narod, sudovi će uzeti sve što su stekli na nesreći naših građana. SDP je garant da će se to desiti, kao što smo bili garant da ćemo i usvojiti zakone prema kojim se to može raditi. To smo obećali 2010. godine i to smo obećanje ispunili. Drage moje Sarajlije, Bosanci i Hercegovci, 3 su dana do izbora. Znamo da još ima mnogo onih koji se nisu odlučili za koga će glasati. Hajde da im zajedno riješimo tu dilemu večeras, kako je to Damir rekao. Za koga treba da glasaju? Za SDP! Recite ovima koji još razmišljaju da ne zaborave da je jedino SDP garant da se više nikada neće dozvoliti da se nekakvim radeljašima stotine miliona maraka novca ovih građana daju na raspolaganje kako bi se osigurale fotelje i vlast. Nikad ne zaboravite da je SDA, nažalost, sa Željkom Komšićem, Hankom Vajzović i njihovom frontom u Sarajevu uz pomoć radeljaša i sličnih likova napravila vladu koja je gotovo do nestanka dovela sva javna preduzeća i sve javne službe u ovom gradu. Nama takve promjene ne trebaju, već mi moramo promijeniti to stanje. Oni su zajedno dotukli Gras, Toplane, Zoji, a sada imaju obraza lagati svoj neuspjeh isporučivati drugima i tvrditi da oni nisu bili vlast. Jeste, gospodo, bili ste vlast i to najgora koju ovaj grad pamti i zato morate otići. Nemojte imati iluzija da takvi ljudi za komad vlasti nisu spremni da to isto urade i na nivou federacije i na nivou države. Ovu zemlju zato ne smiju voditi takvi ljudi. Nama trebaju hrabri i odgovorni političari, političari koji neće dozvoliti daljnje komadanje i ponižavanje ove zemlje, a ne pojedinci koji su spremni napraviti dogovori sa crnim đavolom da bi došli na vlast. Dosta je više srozavanja glavnog grada naše domovine i dosta je više pravljenja kasabe od Sarajeva i naše Bosne i Hercegovine. Vratimo Sarajevo tamo gdje mu je i mjesto, a to može jedino jak SDP. To ćemo uraditi zajedno. Glas za SDP je glas za sve ovo i to recite svakome koji ima bilo kakvu dilemu za koga će glasati. Glas za SDP je glas za posao, pravdu, izgradnju države i obračun sa lopovima. Glas za SDP je glas za moderno i uspješno Sarajevo, za ujedinjenu Bosnu i Hercegovinu. Ovom gradu Bosni i Hercegovini treba SDP i Bakir Hadžomerović u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Živjeli i do pobjede!